BH Telekom je prekjuče donirao milion maraka fondu za pomoć u poplavljenim područjima, a juče obilježena godišnjica kompanije koja je započela odavanjem počasti rudarima koji su nastradali u jami Raspotoči. Svečanom akademijom kompanija BH Telekom je proslavila 5. septembar, dan BH Telekoma, te 21. godinu od telekomunikacijske deblokade i upotrebe međunarodnog koda 387. Svaka kompanija obilježava neki dan kao svoj dan kompanije. Mi smo odabrali 5. septembar kao najznačajniji u istoriji BH Telekoma, jer smo 5. septembra 1993. godine pustili u rad satelitsku vezu Sarajevo-Bern-Basel i tako razbili komunikacijsku blokadu. Mi u BH Telekomu ćemo pokušati da na jedan skroman način obilježimo naš dan, dan BH Telekoma, dan kad je prvi put međunarodni kod 387 ostvaren. BH Telekom želi svim preplatnicima, ali i ostalim građanima Bosne i Hercegovine da omogući najbolje usluge i kvalitet po najnižim cijenama. Nastojimo svim svojim snagama da poboljšavamo uslove života i rada u Bosni i Hercegovini, da naši korisnici putem telekomunikacijskih sistema generalno ostvare sve ono što žele. Poplave koje su u maju pogodile našu zemlju uzrok su manjeg prihoda. Danas smo pravili analizu vezano za rebalans. Negdje oko 1% manji prihod očekujemo, to je znači minorno, a dobit negdje očekujemo negdje između 113 i 120 miliona. No i pored toga, Skupština društva je 4. septembra donijela odluku u kojem je BH Telekom donirao milion maraka Fondu za pomoć poplavljenim područjima.